Delegacija 20 opština i gradova iz Srbije u pratnji predstavnika Evropske unije, Švedske agencije SIDA i ambasade Švedske u našoj zemlji obilaskom regionalne deponije Pirot. Videle su na licu mesta kako funkcioniše jedan od najnaprednijih sistema ove vrste u Srbiji. Pirotski reciklažni centar funkcioniše po istom principu kao isti centri širom Evrope, kaže za televiziju Pirot John Glazebrook, menadžer programa za reciklažu. Pirot je jedan od najizuzetnijih primjera kako uz dobru saradnju sa svim ovim višim nivoima, ali tako na lokalnom nivou sa lokalnim samoupravama, komunalnim preduzećima iz drugih opština može da se postigne jedan izuzetan rezultat. Kvalitet ovog sakupljenog otpada od građana je izuzetan, da građani daju izuzetan doprinos ovom projektu. Od ideje o formiranju regionalne deponije u Pirotu i same izgradnje, naš grad je imao podršku Evropske unije koja će se, kako se sistem bude unapređivao, i nastavljati. Da, Evropska unija je već ulagala u Pirot, zajedno sa Kraljevinom Švedske i ulagaće i nadalje, ali ono što želim da naglasim je ta velika saradnja između nacionalnih institucija, lokalnih vlasti, komunalnih preduzeća, i to je impresivno videti i mi ćemo nastavljati da podržavamo ovu saradnju. Požega je jedna od opština koja je počela sa primjenom sistema primarne selekcije uz podršku Švedske ambasade i nadležnog ministarstva. Predstoji im sanacija, odnosno rekultivacija postojeće deponije, i nada se podršci u velikom poslu koji im predstoji. Uz pomoć projekta primarne separacije i mi smo kod nas u našu opštinu dobili 4.500 kanti, 100 kontejnera i jedan kamion koji će da odvlači tu taj otpad. Kod nas u opštini Požega, ja moram da istaknem da je 2007. godine kod nas zatvorena jedna deponija i mi smo se organizovali da napravimo jednu regionalnu deponiju duboko u Užice, gde sav naš otpad se vuče u tu deponiju Užice. Naravno, to mnogo košta. Bez pomoći ministarstva i države mi to nećemo moći da uradimo. Drago mi je da vidim da se Pirot uveliko priprema i za realizaciju projekta uvođenja direktive o industrijskim emisijama, odnosno za izdavanje te integrisane dozvole, rekli su ovom prilikom predstavnici Švedske ambasade. I veoma sam zadovoljna da vidim kako Pirot lepo sarađuje na tom projektu i priprema se za izdavanje te integrisane dozvole. Sa druge strane, preko projekta UNDP Green Agenda, UNDP Zelena agenda, će podržati deponiju Pirot da implementiraju zapravo te obaveze. Nebojša Ivanov, direktor regionalne deponije Pirot, nada se daljem razvoju ovog sistema i nastavku razgovora sa UNDP-em u realizaciji novih projekata. I to je kapital Pirota, jer ljudi, šira javnost, prepoznaje Pirot kao odgovorni grad i normalno to se prenosi na donatore koji sa lakoćom, da kažem ne sa lakoćom, ali ako je projekat korektan, odobraje. Znači, mi smo spremni za ta inovativna rešenja i svi oni su shvatili da stvarno mi imamo kapacitet da realizujemo te projekte. I to je za mene glavni benefit ove posete, pored njihovog iskustva koje su upoznali. A za njih je benefit što su definitivno videli da ta primarna sekundarna selekcija nije priča nego realnost. I tokom ove studijske posete naglašeno je da je prethodnih godina uloženo mnogo sredstava i napora na uvođenju primarne selekcije, čiji je primarni cilj zaštita životne sredine kroz pravilno odlaganje otpada. Podeljeno je 26 kamiona za prikupljanje otpada, a vrednost projekta je 6,4 miliona evra. Pirot je dobio 3 vozila autosmećara i 90.000 kanti za odlaganje otpada.